Generalni urbanistički plan Pirota za period od 2024. do 2034. godine daje jasnu strategiju u prostornom razvoju Pirota, kaže za televiziju Pirot Slaviša Tošić, odgovorni urbanista javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta. Plan sadrži rješenja sa namenama površina u građevinskom području, generalne pravci, koridore za saobraćajnu, energetsku, vodoprivrednu, komunalnu i drugu infrastrukturu. Na osnovu plana ne izdaju se informacije o lokaciji, lokacijski uslovi dalje u proceduri građevinske dozvole, ali jako bitan zato što za jedan period od 10 godina daje jednu strategiju u prostornom razvoju sa opštim elementima prostornog razvoja. Plan se ne menja, ali daje zato te neke opšte elemente razvoja koji se dalje razrađuju planovima generalne regulacije i planovima detaljne regulacije. Znači, on pokriva, što se tiče samog grada Pirota, grad i okolna naselja. To su od Barije Čiflika, to jest ne samo selo, nego od Hladnjače pa prema centru, Gnjilan, Staro i Novo naselje, Gradašnica, Berilova, selo Izvor do Svetog Jovana i naselje Sveti Jovan i zajedno sa naseljem Poljska Ržana. To je znači celokupan obuhvat generalnog urbanističkog plana. Jedan od bitnih sistema koje treba da rešimo je prevođenje Rogoza u tih narednih 10 godina, ali dalje to ide razrada nižim planskim aktima. U izradu novog urbanističkog plana biće uključeni i građani koji svoje sugestije i predloge mogu da dostave popunjavanjem inicijalne ankete do kraja aprila. Odluka o izradi plana je doneta 10. marta i samim tim i zvanično počela izrada ovog urbanističkog plana. Ova inicijalna anketa koju građani mogu da popune na našem sajtu i na sajtu grada Pirota je jedna novina koju smo uveli u izradi planskih dokumenta, gde na samom početku procesa izrade želimo da upoznamo javnost sa onim šta radimo i od njih naravno očekujemo povratnu informaciju u smislu postojećeg stanja i nekih rešenja koje one možda imaju, koje su drugačije od naših, pa da u tom nekom javnom dijalogu dođemo do neke naredne faze, odnosno elaborata za rani javni uvid i kasnije nacrta plana koji će da ide na javni uvid i na usvajanje u lokalnom parlamentu. Radni tim ovog javnog preduzeća po završetku ankete u elaborat za rani javni uvid ugradit će i rezultate ankete i pripremljeni materijal od važnosti za ovaj plan.